Želim da vas pozdravim u ime Logopedskog centra Logoškolica koji realizuje projekat Znanjem do ravnopravnosti. Projekat se realizuje u partnerstvu sa računovodstvenom agencijom Cashflow. Ja sam u ulozi PR-a na projektu, tako da ovom prilikom, kao što sam rekla, želim sve da vas pozdravim, da vam poželim dobrodošlicu u ime Logopedskog centra i u svoje ime. A nešto više o projektu, evo, prvo prepuštam riječ izvođaču projekta, izvršnoj direktorici Logopedskog centra Suadi Trpljeni-Fetić, koja će nam kazati nešto više o projektu. Hvala Dragana. Ovom prilikom bih pozdravila predstavnike medije što su danas odvojili svoje vrijeme da i isprate konferenciju. Projekat Znanjem do ravnopravnosti podržan je od Zavoda za zapošljavanje Crne Gore, Fonda za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje lica sa invaliditetom putem granta. Logopedski centar Logoškolica projektom Znanjem do ravnopravnosti se realizuje u partnerstvu sa računovodstvenom agencijom Cashflow. Projekat se sprovodi u trajanju od 12 mjeseci. Ukupna vrijednost projekta je 52.910 eura. Projekat je od Zavoda za zapošljavanje Crne Gore podržan 50.000 eura, dok je učešće Logopedskog centra Logoškolice kao izvođača projekta i partnera računovodstvene agencije Cashflow 2.910 eura. Logopedski centar ima iskustva u radu sa osobama sa invaliditetom. U Logopedskom centru su upošljene 2 osobe sa invaliditetom. Centar nudi preko 50 vrsta usluga. Usluge logopeda, defektologa i psihologa u 90% slučajeva koriste djeca sa invaliditetom i sa smetnjama u razvoju. Pored usluga logopeda, psihologa i defektologa, centar nudi usluge profesora maternjeg jezika, engleskog, ruskog, turskog, njemačkog, francuskog, razredne nastave, matematike, fizike, biologije, škole slikanja i crtanja, poludnevni boravak djece, uslužno čuvanje djece, savjetodavni rad sa roditeljima i djecom, psihoterapiju, razna testiranja, usluge fizioterapeuta i drugo. Korisnici Logopedskog centra Logoškolica nisu samo djeca iz Bijelog Polja, već i iz drugih gradova Crne Gore. Imamo djecu i iz Srbije, imali smo iz Bosne, Hrvatske i Njemačke. Mogu sa ponosom da kažem da je Logoškolica mlada firma i da postoji 1,5 godine. Već sam naglasila da nudi preko 50 vrsta usluga i ima zaposleno 25 radnika, od kojih su neki honorarno angažovani. Nešto više o aktivnostima reći će vam koordinator projekta Enver Fetić. Dobar dan svima, pozdrav za sve prisutne. Ja sam Enver Fetić, koordinator projekta Znanjem do ravnopravnosti. Prije nego što se osvrnem na aktivnosti koje su aktuelne u toku realizacije ovog projekta, nešto ću reći o ciljevima projekta, opravdanosti projekta, kao i grupama koje imaju direktnu ili indirektnu korist od ovog projekta. Opšti cilj ovog projekta podrazumijeva, odnosno doprinijeće povećanju broja zaposlenih osoba sa invaliditetom na novootvorenim radnim mjestima na teritoriji opštine Bijelo Polje. Specifični cilj projekta: povećano i unaprijeđeno znanje, vještine i radno iskustvo osoba sa invaliditetom na poslovima stručnih saradnika na neurofeedbacku, administrativnih radnika i knjigovođa, povećan broj zaposlenih osoba sa invaliditetom na novootvorenim radnim mjestima u privatnom sektoru sa predviđenim procentom učešća žena gdje je predviđeno minimum 40% žena. Poboljšan kvalitet života osoba sa invaliditetom i njihova radna i socijalna uključenost i integracija u zajednicu kroz zapošljavanje u Logopedskom centru, izvođača projekta i računovodstvenoj agenciji kao projektnog partnera. Opravdanost projekta. Šta projektom Znanjem do ravnopravnosti je predviđeno? Dakle, predviđeno je osposobljavanje za rad kod poslodavca, gdje imamo predviđeno je obuka 8 nezaposlenih osoba sa invaliditetom, zatim otvaranje novih radnih mjesta za lica sa invaliditetom, nabavku opreme i materijala u svrhu otvaranja novih radnih mjesta i zapošljavanja, znači konačno zapošljavanje osoba sa invaliditetom.
Koje su ciljne grupe ovog projekta i kakvu korist imaju? Prije svega direktnu korist ima ovih 8 osoba sa invaliditetom, nezaposlenih osoba sa invaliditetom tokom 3 mjeseca obuke za rad kod poslodavca. 2 osobe sa invaliditetom će obučiti kao stručni pomoćni saradnici za rad na neurofeedbacku, 4 osobe sa invaliditetom na poslovima administrativnih radnika i 2 osobe sa invaliditetom na knjigovodstvenim poslovima. Po završenoj obuci 5 će se zaposliti kod izvođača i projektnog partnera na period od 6 mjeseci. Indirektnu korist od ovog projekta će imati šira društvena zajednica, kako na lokalnom, tako i na nacionalnom nivou, a ta korist se ogleda u povećanju broja zaposlenih osoba sa invaliditetom na novotvorenim, kvalitetnim i održivim radnim mjestima u opštini Bijelo Polje, povećanje standarda i smanjenja socijalnih davanja. Ovaj projekt je predviđen da se realizuje kroz 3 ključne, odnosno faze. Imamo prije svega pripremnu fazu, to je ta neka početna faza, kroz koju u okviru koje se nalaze više nekih aktivnosti. Ima sad ta projektna faza i završna faza. U pripremnoj fazi imamo aktivnosti kao što je formiranje projektnog tima. Projektni tim koji će raditi na projektu čini 5 članova, koordinator na projektu, asistent na projektu, PR menadžer i po 1 predstavnik iz 2 partnerske organizacije koga partneri budu imenovali. Na prvom sastanku projektnog tima bit će potpisan taj međupartnerski ugovor i potpisat će se ugovori sa imenovanim koordinatorom na projektu, asistentom na projektu i PR menadžer. Projektni tim će održavati u prosjeku jednom mjesečno sastanke. Na pomenutim sastancima će se analizirati aktivnosti iz prethodnog perioda kao i planiranje projekta, krizne situacije i sl. Ova aktivnost se realizuje tokom trajanja projekta od početka do kraja projekta, to je svih 12 mjeseci. Druga aktivnost u okviru ove faze ima sastanak sa predstavnicima Zavoda za zapošljavanje Biro rada Bijelo Polje. Nakon formiranja projektnog tima predviđeno da se održi sastanak sa predstavnicima Zavoda za zapošljavanje na kom bi se detaljno dogovorili o planovima za realizaciju aktivnosti projekta. Tokom sastanka dogovorit će se način i mjesto odabira kandidata, učesnika projekta, ispunjavaju li uslove za osposobljenje i upošljenje u okviru ovog projekta. Ova aktivnost će se realizovati u prvom mjesecu trajanja projekta i bit će uključen i partner. Imamo sad aktivnost, veoma bitno, animiranje i motivisanje osoba sa invaliditetom, potencijalnih učesnika projekta. Ona se odvija počeće u prvom mjesecu i trajeće 3 mjeseca ova aktivnost. Ova aktivnost se sastoji od gostovanja na radio i TV emisijama, kreiranje saopštenja za lokalne medije, upućivanje motivacionih pisama putem društvenih mreža i portala, objavljivanje javnog poziva na oglasnoj tabli Zavoda za zapošljavanje. Tokom 3 mjeseca animirat će se i motivisati osobe sa invaliditetom da se što u većem broju prijave kao učesnici projekta. Ova aktivnost će se realizovati u periodu od 1. do 3. mjeseca trajanja projekta i u njenoj realizaciji bit će uključen partner. Sljedeća aktivnost u okviru prve ove faze, pripremne faze, znači je odabir učesnika obuke. Planirano je da se za aktivnosti obuke, osposobljavanja za rad kod poslodavca uključi 8 nezaposlenih osoba sa invaliditetom sa Zavoda za zapošljavanje Bijelo Polje, koje su status osobe sa invaliditetom stekli na osnovu propisa iz oblasti obrazovanja, propisa o penzijskom invalidskom osiguranju i rješenja nadležne komisije za profesionalnu rehabilitaciju Zavoda. Svi osim osoba su osobe sa lakšim do srednje tjelesnim invaliditetom i očuvani intelektualnih sposobnosti sa završenom srednjom ili višom školom i poznavanja rada na računaru. Od predviđenih osoba predviđeno je uključivanje najmanje 4 žene, to jest više od predviđenih 40% žena. U sljedećoj aktivnosti imamo odnosno izabrati instruktore, mentore obuke osposobljivanja za rad kod poslodavca. Osposobljavanje za rad kod poslodavca obuhvata obuku u logopedskom centru Logoškolica za 2 stručna radnika za rad na neurofeedbacku
i obuke dva administrativna radnika, a obuka u računovodstvenoj agenciji Cash Flow za dva radnika, odnosno za dva administrativna radnika i za dvoje knjigovođa. U ovoj fazi ima aktivnost kreiranja, štampanja i distribucija promotivnog materijala. Planirana je izrada promotivnog materijala 50 majci, 500 flajera, roll-up, 100 olovki, 100 notesa, 100 fascikli. Promotivni materijal će volonteri dijeliti na pres konferencijama po gradskim i ruralnom području. Majci će dijeliti učesnicima projektnim aktivnostima, volonterima i prisutnima na pres konferencijama. Ova aktivnost će se realizovati od prvog mjeseca do kraja projekta. Planirano je održavanje 3 pres konferencije. Prva će se održati u prvom mjesecu projekta. Na ovoj pres konferenciji projektni tim će iznijeti informacije o aktivnostima, očekivanim rezultatima, postavljenim ciljevima projekta. Druga konferencija održat će se po isteku 6 mjeseci projekta, to jest po završenoj obuci. I treća završna konferencija održat će se na kraju projekta. Na ovoj pres konferenciji bit će predstavljeni rezultati projekta, aktivnosti realizovanog projekta, iskustva tokom njegove realizacije sa zaposlenima koji nastavljaju da rade tokom projekta, bit će potpisani aneksi ugovora. Jedna od prvih aktivnosti u toku ove faze predviđena je kupovina opreme i opremanje radnih mjesta kod izvođača, odnosno u ovom slučaju to je logopedski centar koji posjeduje potrebnu opremu, radne stolove i stolicu, laptop sa štampačem za obavljanje administrativnih poslova, police za smještaj dokumentacije, za opremanje ali za opremanje radnih mjesta u logopedskom centru Logoškolica potrebno je kupiti još laptop, radnu stolicu za obuku i rad dva administrativna radnika i neurofeedback sa pratećom opremom na kojem će se obučiti i raditi dva stručna, odnosno dva saradnika. Kupovina opreme i opremanje radnih mjesta kod partnera. Potrebno opremanje radna mjesta za dva administrativna radnika, dvoje knjigovođa, znači tu je potrebno kupiti laptop, računar jači konfiguracije koji podržava ugradnju predviđenih knjigovodstvenih softvera i na koji će se umrežiti laptopovi radi lakšeg rada, dva kombinova dupla radna stola i 4 stolice. Kupovina potrošnog materijala za vrijeme trajanja obuke također je jedna od aktivnosti. Dolazim iz firme Cash Flow, računovodstvene agencije u Bijelom Polju, inače sam izvršni direktor te firme. Moje ime je Mrdak Branislav, diplomirani sam ekonomist i u ovom projektu ću učestvovati kao partner. Moja firma, a ja kao asistent u projektu. Otprilike, gospodin Enver sve je rekao šta su ciljevi projekta. Što se tiče naše računovodstvene agencije, ideja je da izvršimo, kad se, kao što je on rekao, kad se izvrši odabir tih kandidata, njih 4 će se vršiti obuka u našoj firmi, znači 2 za knjigovodstvene poslove, 2 za administrativne poslove. Posle 3 mjeseca se izabiraju 3 kandidata koja će biti zaposlena na 6 mjeseci. Nakon projekta tih godinu dana kad prođe, jedan radnik će ostati u radnom odnosu u toj firmi. Otprilike je to. Što se tiče kupovine opreme, to je isto, jedan od naših, Enver je rekao, otprilike šta treba da se od opreme uzme i to je to otprilike što je naša aktivnost. Neurofeedback je vrsta terapije koja se zasniva na praćenju električne aktivnosti mozga i davanju potvrdne informacije. Zahvaljujući ovoj metodi analizira se aktivnost moždanih talasa, što nam daje korisne informacije o tome kako mozak funkcioniše. Važno je što je sa ovim tretmanima moguće trajno promijeniti loše obrasce ponašanja i jednostavno naučiti mozak da funkcioniše bolje, a samim tim smanjiti ili potpuno ukloniti simptome određenih
poremećaja. Neurofeedback pomaže kod poremećaja kao što su poremećaj pažnje ili hiperaktivnosti, autizma, disleksije i drugih problema u učenju, poremećaji senzorne integracije, govorno-jezičkih poremećaja, poremećaja slušnih procesuiranja, cerebralne paralize, gubitka govora kod odraslih, mucanja. Ova metoda pomaže i kod epilepsije, poremećaja spavanja, različitih strahova, poremećaj raspoloženja ili depresije, stresa i otklanjanje posljedica stresa, loše koncentracije, glavobolje i migrene. Neurofeedback tretman sprovodi se tako što se dijete ili odrasla osoba udobno smjesti na stolici. Terapeut mu na glavi stavlja elektrode, pomoću kojih aktivnosti njegovog mozga postaje vidljiva na ekranu. Na taj način moždani talasi se prate u realnom vremenu. Pacijent za to vrijeme na ekranu gleda određene zanimljive sadržaje, animaciju, propraćenu zvučnim signalima. Trajanje jednog neurofeedback tretmana je 30 do 45 minuta. Kako bi se postigli određeni ciljevi, potrebno je najmanje 20 treninga, međutim kod djece s različitim teškoćama. Stručna literatura predlaže i do 60 treninga, dok se kod izraženih teškoća preporučuje i stalna primjena neurofeedbacka. Najbolji rezultati postižu se kada se odrede 2 do 5 tretmana nedeljno, a preporučuje se da razlika između tretmana ne bude veća od 3 dana. Nakon poboljšanja obično je potrebno održati još nekoliko tretmana. Preporučuje se od 5 do 10 tretmana kako bi se efekti dugo i održali. Istraživanje koje sam ja sprovela prije pisanja projekta i jedan od razloga zašto sam se odlučila za neurofeedback je da roditelji koji su vodili svoju djecu i koristili tretmane neurofeedbacka bili su istog mišljenja. Djeca koja su išla na tretmane neurofeedbacka, a moji su korisnici, nakon tretmana imaju veliko poboljšanje u govoru, funkcionisanju i pažnji. Na osnovu istog istraživanja, uglavnom tretmane neurofeedbacka djeca su obavljale van Crne Gore, u Beogradu ili Mostaru i u Crnoj Gori nije postojala ni jedna zdravstvena institucija koja je nudila usluge neurofeedbacka. U Crnoj Gori Logoškolica bit će jedini centar koji će nuditi usluge neurofeedbacka svima kojima bude potrebno u bilo kojem trenutku. Šta je važno da naglasim za neurofeedback? Neurofeedback je bezbjedan tretman bez štetnih efekata po vaše zdravlje. Postupak je jednostavan i bezbolan.